Pripadnici Banjalučke kriminalističke policije jutro su u okviru akcije Topling pretresli 5 stambenih i poslovnih objekata na području grada i uhapsili 3 lica osumnjičena za falsifikovane isprava i zloupotrebu službenog položaja. Pretres je obavljen i u Banjalučkoj toplani. Tokom pretresa u okviru akcije izuzeta je određena dokumentacija koja će poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku, saopšteno iz policijske uprave Banjaluka. Sumnjiče da su u dužem vremenskom periodu zloupotrebom položaja u preduzeću gdje su zaposleni, falsifikovanjem zapisnika od ovlašćenog preduzeća za isključenje potrošača sa toplovodne mreže, nezakonito isključivali korisnike sa toplovodne mreže, a za izvršene usluge protivpravno prisvajali novac.